أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da danas će da počne da govori o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu i to će nastaviti nekoliko sedmica da radi. A prvo što trebamo da znamo da on nije učestvovao u bitci na Bedru. Kako god, on je bio među osmoricom kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodijelio ratni plijen sa Bedra i tako se oni smatraju da su učestvovali i u bitci ili smatraju se kao ashabima sa Bedra. Njegovo puno ime je bilo Osman bin Affan bin Abil As bin Umeyyah bin Abd Šems bin Abd Manaf bin Kusej bin Kilab. I njegova loza se povezuje sa lozom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem 5 koljena prije kroz Abd Manaf. Arva bin Kurejz je bila njegova majka. Njegova nena je bila po majci je bila sestra od oca časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prema jednom hadisu se prenosi da je Abdullah, otac od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i nena od Hazreti Osmana radijallahu anhu da su oni bili blizanci. Arva bint Kurejz, majka od Hazreti Osmana, je primila islam poslije ugovora na Hudejbiji i onda se preselila iz Mekke u Medinu i ostala je u Medini i preminula je u Medini u toku hilafeta njenog sina Hazreti Osmana. Njegov otac je preminuo u toku perioda džahilijeta prije islama. U vrijeme džahilijeta, perioda neznanja, njegovo nadimak je bio Abu Amr. A poslije kada se njegov sin Abdullah rodio od supruge Rukeje, koja je bila kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je bio poznat kao Abu Abdullah. Prema Ibn Isaku, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao svoju kćerku Hazreti Rukeju Hazreti Osmanu, oni su bili u braku i ona je preminula na dan Bedra. I poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je udao svoju drugu kćerku Ummi Kulsum za Hazreti Osmana radijallahu anhu
i zbog toga je bio poznat kao Zun Nurein. A također u hadisma se prenosi da je bio, kao zvali su ga Zun Nurein, zato što je u toku noćnog namaza, u toku tahadžuda učio duge sure iz Kur'ana. I zato što se Kur'an smatra svjetlom, a i također ustajanje u noći, zbog toga je bio poznat kao Zun Nurein, kao osoba koja posjeduje dva svjetla. Prema autentičnom hadisu prenosi se da je rođen 6 godina poslije godine slona i također se prenosi da je rođen u Tajfu i da je bio 5 godina otprilike mlađi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče njegovog prelaska na islam, Yazid bin Ruman prenosi da su Hazreti Osman bin Affan radijallahu anhu i Talha bin Ubejdullah pratili Zubeira bin Avama i otišli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je predstavio poruku islama, oba dvojici njima, i proučio je nešto iz časnog Kur'ana. Informisao ih je koje su njihove dužnosti koje islam nalaže i čast i poštovanje koje će dobiti od uzvišenog Allaha. I oni su oba dvojica tad prihvatili islam i posvjedočili istinitost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Osman je tad rekao: Allahov poslaniče, tek sam se vratio iz Sirije. Kampovali smo između Ma'an i Zarka. Ma'an je južno u Jordanu, grad, blizu Hidžaza, a Zarka je blizu On kaže, mi smo kampovali tu i neko je počeo da govori: ovi koji spavate, probudite se. Zaista se Ahmed pojavio u Meki. I kad smo se mi vratili u Meku, čuli smo vijesti o tebi. Hazreti Osman je jedan od, kao ubraja se među prvim muslimanima, i on se primio islam prije nego što se Dar i Arkam započeo. Kad je prihvatio islam, također je prošao kroz mnoge progone. Musa bin Muhammed prenosi od svog oca da poslije, kad je Osman bin Affan primio islam, njegov amidža ga je svezao sa nekim konopcom i rekao: ti si ostavio religiju svojih predaka da prihvatiš ovu novu religiju. Tako mi Boga nećete odvezati dok ne ostaviš ovu novu religiju. Na to je Hazreti Osman odgovorio: kunem se Bogom da nikada neću da ostavim ili da se odreknem svoje vjere. Hakam je bio jednostavno primoran da ga odveže zato što je vidio koliko je on predan svojoj religiji. Prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio poslanstvo svoje, Hazreti Rukeja, njegova kćerka, ona je trebala da se uda za Utbu, a njena sestra također za njegovog brata. Kada je sura Leheb bila objavljena, njihov otac od ove dvojice što su one trebale udati, Ebu Leheb, je rekao svojim sinovima da on neće imati nikakvu kao vezu sa svojim sinovima ako oni ne prekinu vezu sa kćerkama od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I prije nego što se vjenčanje desilo, oni su prekinuli taj ugovor ili kao zaruke. I onda je Hazreti Osman oženio Hazreti Rukeju i oni su se migrirali u Abesiniju. Hazreti Osman i Hazreti Rukeja su bili
oba dvoje prelijepi. Ljudi su govorili najljepši par koji su ljudi vidjeli su Hazreti Rukeja i Osman. Abdurrahman bin Osman Kureiši prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u kuću njegove kćerke Rukeje. Ona je tada prala kosu Hazreti Osmanu. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj rekao: moja draga kćerko, dobro pazi Abu Abdillah, jer on među svim mojim ashabima ima najsličnije karakteristike mog morala. Ibn Ishaq prenosi u vezi migracije da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio kroz šta njegovi ashabi prolaze i on je u svakom slučaju bio je kao više zbrinut nego ostali zbog toga što Allah dželešanuhu ga je zaštićivao i zbog nekih njegovih članova porodice koji su bili utjecajni ljudi, kao njegova amidža Ebu Talib. I shvatio je da im on ne može ukloniti nikakve ove patnje kroz koje su oni prolazili, i dok je on bio na sigurnosti, njemu je bilo previše teško da njegovi ashabi prolaze kroz ovakve progone. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima da trebaju da se odsele u Abesiniju, koje je mjesto bilo mira i sigurnosti, i da je tu se nalazio kralj koji nije progonio ljude i bio je ispravan, dok uzvišeni Allah ne otkloni ove poteškoće kroz koje su oni prolazili. Radi dragog Allaha oni su otišli u Abesiniju. Ovo je bila prva migracija u islamu. Ashabi koji su išli u Abesiniju, bio je među njima Hazreti Osman i njegova supruga Rukeja radijallahu anha. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi kada je Hazreti Osman krenuo u Abesiniju, s njim je išla njegova supruga Rukeja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije odmah dobio vijesti o njihovom putovanju, da li su stigli, tako, i uvijek je išao i čekao te vijesti. Jedna žena je donijela vijesti o njima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao poslije poslanika Luta alejhi selama, Hazreti Osman je prva osoba koja se odselila iz svog mjesta sa svojom porodicom samo zbog Allaha. Hazreti Sad prenosi da kad je Hazreti Usman bin Affan donio odluku da se preseli u Abesiniju, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: povedi Rukeju sa sobom, jer ja osjećam da vi ćete biti kao jedno drugom dobra potpora. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Esmi, kćerki Ebu Bekra radijallahu anhu, da li su oni otišli, da ona sazna da li su oni otputovali i da li su stigli. Kad se vratila, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je također bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ona je rekla da je Hazreti Osman krenuo prema moru i također da je Hazreti Rukeja, ona je jahla na konju. Kad je to čuo Hazreti
kad je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Ebu Bekru: o Ebu Bekre, poslije poslanika Ibrahima i poslanika Luta, njih dvoje su prvi da se presele. Ibn Ishak prenosi u vezi njihovog povratka u Meku. Ljudi u Abesini su čuli da su ljudi iz Meke prihvatili islam i onda ashabi koji su otputovali u Meku krenuli su nazad. Kad su stigli blizu Meke, shvatili su da je ovo bila lažna vijest i onda su ili tajno ulazili u Meku ili pod nekom zaštitom neke rodbine. Neki od ovih koji su učestvovali u ovoj migraciji također su posle preselili u Medinu i oni su i učestvovali i u bitci na Bedru, dok neki od njih su bili zarobljeni i ostali su u Meki, zato nisu učestvovali na Bedru. Također Hazreti Osman i Hazreti Rukeja su bili od onih koji su se vratili iz Abesinije. U jednoj knjizi se prenosi da je Hazreti Osman ostao u Abesiniji nekoliko godina i da se posle, kad su dobili lažne informacije, vratio u Meku i kad su stigli tu shvatili su da su ovo bile lažne vijesti i neki su se vratili odmah u Abesiniju, dok Hazreti Osman je ostao u Meki, dok on nije bio u stanju da se preseli u Medinu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ashabima da se presele u Medinu, također je Hazreti Osman radijallahu anhu sa svojom porodicom to uradio. U jednom hadisu se prenosi da je i drugi put Hazreti Osman se selio u Abesiniju, ali mnoštvo knjiga nema zabilježeno da se Hazreti Osman dva put selio u Abesiniju. Mnogi historičari se ne slažu sa detaljima u vezi druge selidbe u Abesiniju. Hazreti Mirza Bashir Ahmad sa svojim prikupljenim dokazima piše sljedeće. Halifatul Mesih kaže: iako sam ovo spomenuo već u prošlosti u vezi nekih drugih ashaba, važno je da spomenem također ovdje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb kaže sljedeće: kada su muslimani došli do te mjere progona od nevjernika, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio muslimanima da se presele u Abesiniju i rekao im je da je kralj Abesinije vrlo pravedan. U toku tog vremena kršćanski suverenitet je vladao u toj zemlji. Kralj se zvao Nigus. Arabija je imala trgovačke veze sa Abesinijom i dan danas taj grad gdje su muslimani otišli se smatra kao zaštitnički grad ili grad mira. Nigusovo ime je bilo Ashama. Bio je vrlo pravedan, inteligentan kralj i tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: oni koji mogu priuštiti sebi to putovanje trebaju da odu u Abesiniju. I u mjesecu Redžepu u 5. Nabvi 11 muškaraca i 4 žene su krenule na ovo putovanje. Tu su bili Hazreti Osman i Hazreti Rukeja radijallahu anha, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Avam, Abu Hudejfa bin Utba, Usman bin Mazun, Mus'ab bin Umair, Abu Selma bin Abdel Asad i njegova supruga Umi Salama. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje piše: vrlo je čudno da svi ovi su migranti pripadali vrlo moćnim porodicama kurejšinskim, a ovi siromašni su bili samo nekoliko njih. Ovo nam pokazuje dvije stvari.
i oni koji su bili iz moćnijih plemena nisu bili zaštićeni od progona, a ovi slabi ljudi, robovi i slično, oni nisu mogli da se migriraju. Kad su stigli u Šejba, to je obala u Arabiji, tu je bio jedan brod koji je bio spreman da krene u Abesiniju. Oni su se ukrcali na taj brod. Kada su Kurejšije bili informisani o ovome, bili su vrlo uznemireni i onda su krenuli za njima. Ali kada su došli na obalu, taj je brod već otišao i vratili su se vrlo nezadovoljni. Kad su muslimani stigli u Abesiniju, našli su jednostavno mjesto mira i kao što historičari prenose da nisu dugo tu boravili ovi muslimani koji su migrirali, da su čuli vijesti o tome da su Kurejšije primili islam i da je Meka mjesto mira i sigurnosti. Rezultat je bio tome da su oni svi se odmah vratili i sada su bili prinuđeni još gorem stanju. Neki su odmah vratili u Abesiniju, dok su drugi pod zaštitom nekih svoje rodbine ušli u Meku. Ovo se desilo u Šavalu 5. Nabi. I znači to se desilo sve u otprilike 2,5 mjeseca. I sada kao ako razmotrimo da neki prenose da je Hazreti Osman ostao 2-3 godine tamo, a dok ovaj hadis prenosi da je ostao 2,5 mjeseca, onda moramo nekako da razmotrimo razne hadise i šta je istina u vezi ovoga. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše da se prenosi u Buhariju da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ajete iz sure Nadžam ispred Kabe. Tada su mnoge poglavice bile prisutne oko Kabe i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio tu suru, pao je na seđdu. I također svi muslimani koji su bili prisutni i nevjernici su pali na seđdu. Razlog zašto su ovi nevjernici pali na seđdu ne spominje se u hadisu. Izgleda da na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ove ajete jednostavno su zatresli svačije srce. Ti ajeti su bili o Allahovom jedinstvu, njegovoj moći i također njegovi blagoslovi su tu spomenuti. Onda Kurejšije su bili u tim ajetima upozoreni također da ako se ne uzdrže svojih zlih dijela, da će doživjeti isti kraj kao prijašnji narodi koji su odbili poslanika. I na kraju ovih ajeta bilo je rečeno kao dođite i padnite na seđdu Allahu. I kad je ovo poslanik završio ove ajete, muslimani i nemuslimani su uz poslanika pali na seđdu. A ovo ne treba da nas začudi. Nekada ljudsko srce jednostavno padne po takav utisak da je protiv njihovog razmišljanja ili na primjer religije jednostavno bez neke kontrole uradi nešto. I mi smo svjedoci da nekada kada i ateisti prolaze kroz neke teške periode i bolesti ili tako u nekom teškom stanju pozivaju se na Boga, govore o Bože, o Bože. I također sam pitao neke ateiste i oni su potvrdili da ovo je zaista tačno. Iako oni ne vjeruju u Boga, ako su nekoj opasnosti, nekad izgovore Božje ime. Kurejšije nisu bili ateisti, oni su vjerovali u Boga
I poslije ovih ajeta svi muslimani su pali na seđdu, tako je bio to nekako jak uticaj da su i sve Kurejšije pali na seđdu, ali ovo je bilo vrlo privremenog efekta i oni su se vratili u svoje originalno stanje. Isto je to bilo stanje kada su Kurejšije ustali sa seđde, oni su i dalje bili mnogobošci. U svakom slučaju ovo je zabilježeno u autentičnom hadisu i onda ako je istina da su se vratili ovi iz Abesinije, onda jednostavno poslije ovoga kad se desila ova seđda, Kurejšije su ovo iskoristili u njihovu korist da prošire vijesti da su Kurejšije postali muslimani. I onda zbog ovoga su se oni vratili iz Abesinije, kao što je spomenuto, neki su se odmah vratili u Abesiniju, dok neki pod zaštitom svoje rodbine su ušli u Meku. Opet Allah najbolje zna šta se je desilo. U svakom slučaju, ako su se migranti iz Abesinije vratili, većina njih se je vratilo nazad. Zbog toga što su se nastavili povećavati progoni i drugi muslimani su počeli da se spremaju za migraciju. I to su radili postepenačno kad im se god prilika pružila. To je do te mjere 101 osoba je otišla u Abesiniju, 18 od njih je bile su žene, vrlo malo muslimana je ostalo uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki istoričari zovu ovo drugom migracijom u Abesiniju. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb analizira ovo. On ovo analizira da datumi koji se spominju su da je u Redžepu migracija se desila, da u Ramazanu su pali na seđdu i onda da su se ponovo vratili iz Abesinije mjesec poslije. Kaže, prema uslovima tog vremena da su se 3 puta desila ova putovanja u 2,5 mjeseca, u uslovima tog vremena je nemoguće. On također objašnjava da jednostavno samo pripreman za takva putovanja tad bi uzela toliko vremena, a ne u takvom kratkom vremenu da su oni dolazili da ih obavijeste da su ovi primili islam i da su oni mogli u isto vrijeme vratiti. Još on objašnjava također kuda se sve putovalo da bi se došlo do Abesinije i onda samo jedno putovanje do tog mjesta je trebalo mjesec i pol da bi se izvelo i on analizira to da su ove kao ova priča u vezi toga brzog povratka da nije tačna. Opet Allah zna najbolje. Nije ni važno, ali Hazreti Osman se vratio iz Abesinije posle nekog kraćeg vremena. Muhammed bin Džafer bin Zubair prenosi da kada se Hazreti Osman preselio iz Mekke u Medinu, boravio je u kući od Hazreti Aus bin Sabit, brat od Hazreti Hasan bin Sabit, koji su bili iz Benu Nadžar plemena. Musa bin Muhammed prenosi od svog oca da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između Osmana i Abdurrahman bin Auf. Prema drugom hadisu bilo je uspostavljeno između Hazreti Šadad bin Aus, Hazreti Aus bin Sabit i Hazreti Osman. Također se prenosi da je bilo uspostavljeno između Abu Ubada bin Sad bin Usman Zulaki i između Hazreti Osmana. Prema jednom hadisu
prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između sebe i Hazreti Osmana radijallahu anhu. Ibn Labiba u Atabkatul Kubra prenosi da kada su neprijatelji okružili Hazreti Osmanovu kuću i zabranili skoro sve, on je provirio kroz svoj prozor i pitao je da li je Talha tu prisutan bio. Rekli su da je prisutan. Hazreti Osman je onda pitao Hazreti Talhu, rekao je tako ti Allaha posvjedoči, da li se sjećaš kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Medini uspostavljao bratstvo između muhadžira i ensarija, da je on uspostavio bratstvo između njega i mene. Hazreti Talha je rekao, tako mi Allaha, zaista je to istina. Onda su nevjernici koji su, nije nevjernici, ovi oponenti koji su bili okružili kuću Hazreti Osmana, rekli, zašto si ti to posvjedočio? Hazreti Osman sa vrlo puno hrabrosti je rekao, zato što je Hazreti Osman me zakleo Allahom kada me je upitao, i što me je upitao je upravo se desilo ispred mojih očiju. Kako onda ja da to ne posvjedočim? I možete da se bunite protiv mene i radite što god želite, ja ću ovako uvijek da posvjedočim. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u bitku na Bedru, ostavio je Hazreti Osmana sa Hazreti Rukejom. Ona je bila bolesna i ona je taj isti dan preminula. Hazreti Zaid bin Harsa je donio radosne vijesti o pobjedi na Bedru u Medinu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dio ratnog plijena Hazreti Osmanu i on je iznosio isto kao vojnici koji su učestvovali u borbi. Posle smrti Hazreti Rukeje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je udao svoju kćerku Kulsum za Osmana radijallahu anhu. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo Hazreti Osmana na ulasku u džamiju. Rekao je, Osmane, ovo je Džibril, i on mi je rekao da je uzvišeni Allah naredio da se Kulsum uda za tebe i da isti hak mehr daš kao što si dao Rukeji, a ti da se ophodiš s njom sa istim ponašanjem. Znači, uzvišeni Allah je objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da njegova druga kćerka Kulsum se uda za Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao svoju kćerku za Osmana radijallahu anhu, ovu Kulsum, rekao je je imen da pripremi njegovu kćerku i da je odvede kod Osmana i da se udaraju oni bubnjevi dok budu je vodili, i to je ona uradila prema tim instrukcijama. Poslije 3 dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao da obiđe svoju kćerku Kulsum i upitao je, moja draga kćerko, šta ti misliš o svom mužu? Ona je odgovorila, on je najodličniji suprug. Oni su ostali u braku do 9. hidžretske godine i ona je tad se razbolila i preminula je. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njenu
dženazu i sjeo je pored njenog mezara. Hazreti Enes prenosi da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako sjedi pored njenog mezara i suze su mu lile niz lice. U Buhariju ovo se prenosi ovako. Hilal prenosi od Enes ben Maleka koji kaže: bili smo prisutni na dženazi kćerke od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo pored njenog mezara i suze su mu lile niz lice. Prema drugom hadisu, kada je Hazreti Umi Kulsum preminula, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: i da sam imao još treću kćerku, također bi je udao za Hazreti Osmana. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio kraj nekog mjesta i vidio je da je Hazreti Osman radijallahu anhu sjedio i plakao poslije smrti Umi Kulsum. Prenosioc kaže: oba dvojica Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: o Osmane, zašto ti plačeš? On je rekao: Allahu poslaniče, razlog zašto ja plačem jeste sada naša kao ta rodbinska veza, da sam ja tvoj zet se završila. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nemoj da plačeš, kunem se s onim u čijoj je ruci moj život. Pa da sam imao i 100 kćerki, ja bi udavao jednu po jednu od njih za tebe i nijednu ne bi kao ostavio iza. Ovo je naravno stvar bila ekspresija njihove ljubavi jedan prema drugom. Hazreti Osman radijallahu anhu je bio zabrinut, ali poslanik ga je jednostavno ohrabrio da njihova veza i ljubav će da se nastavi. Ja ću da nastavim da govorim o njegovom životu u budućnosti, kao što sam rekao. Također, već sam spominjao u prošlim hudbama da trebamo da povećamo naše dove. Nastavite da dovite za Ahmedije u Pakistanu. Oponenti nastavljaju da jednostavno pritežu Ahmedi muslimane tu. Kako god oni uvijek zaborave da postoji veće biće, Allah uzvišeni, i što se tiče toga, sve što oni pokušavaju da urade ovim ljudima, uzvišeni Allah to njima vraća, da im Allah podari razum i da jednostavno počnu da se ponašaju sa ravnopravnošću i da ne rade ova loša djela. Također molite se za ljude u Alžiru, Ahmedi muslimane, i također u mnogim raznim zemljama gdje Ahmedi prolaze kroz ova iskušenja. Molite se da im Allah olakša. Poslije džume klanjat ću dženaze u odsustvu. Prvi je Maulana Sultan Ahmed Saheb. Služio je na raznim odborima u džematu. Preminuo je 11. januara u Rabvi, otprilike u 88. godini života. Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Čudri Muhammedin Sahib je bio njegov otac, a majka mu se zvala Rahmet Bibi. Njegov otac je primio Ahmedijat 1928. godine u ruce Hazreti Halifatul Mesih II. On je bio jedini sin. 1948. upisao se u džamiju Ahmedija.
1952. Kada se Pakistan osnovao, te 1952. godine je dao taj ispit. 1956. je diplomirao sa šahid diplomom. Mahmuda Šokat sahiba je bila njegova supruga. 1960. godine vjenčao se u toku dželsa Salane tad. Imao je 2 sina, 4 kćerke. Jedan njegov sin Hasan Mahmud sahib je dao život u službu džemata i služi u Tahrike Jadid ofisu Rabbi. Njegov prvi posao je bio u Gurdžiratu, a poslije je služio u raznim gradovima kao misionar po Pakistanu. 1974. do 1978. godine služio je u Gani. Halifatul Mesih kaže da je i on tad boravio tu i kaže da je on služio vrlo predano. Poslije Halifatul Mesih naveo mnoge datume i njegove razne pozicije u džematu u toku tih godina. On je imao veliku vještinu da propovijeda vjeru i mogao je da vodi debate, razgovara sa raznim učenjacima iz raznih religija i uvijek bi davao vrlo obrazovane i učenjačke odgovore. Kao što sam spomenuo, on je bio vrlo dobar govornik i njegova, ko bi god bio prisutan, slušali bi ga sa punom pažnjom. Svi misionari koji su mi pisali naveli su da se on ophodio prema njima sa velikom brigom, uvijek je klanjao tahadžud namaze i to bi savjetovao sve ostale druge misionare. Uvijek je savjetovao poslušnost prema hilafetu. On je u toku hilafeta 4. halife prošao je kroz neke poteškoće. Kroz to je prošao sa potpunom poslušnošću. Neko mu je rekao kao ti si prije služio kao glavni nazir u tom mjestu, a sada ti moraš da služiš kao drugog nazira. On je odgovorio na sljedeće i ovo su mi pisali mnogi misionari i također njegova kćerka, da halifa vremena zna najbolje gdje osoba je potrebna i šta treba da radi. Ja sam dao vakf, to znači dao život u službu džemata i da mi kaže da metem pod, ja bi to uradio. I pratio bi upute halife vremena. Dragi Allah je odgovorio kroz ovo iskrene njegove riječi i dijela da je on pobožna osoba i poslije je bio opet postavljen na Sadr Anđuman Ahmedija i kao za nazira. Gdje bi god služio, na primjer u Karačiju i raznim drugim mjestima, uvijek bi bio poslušan prema emiru tog mjesta, da uzvišeni Allah mu podari njegovu milost i oprost i da njegova djeca nastave da rade dobra djela.
Također on je napisao mnoge knjige kao važnost Kelma i Tajba, također istinski identitet Ahmedi muslimana. Još jedna knjiga je bila Uzvišeni Allah, časni poslanik, časni Kur'an i časna Kaba. Onda knjiga koliki je broj članova u džematu i mnoge druge knjige. Hazur je naveo, Hazur kaže, on je radio punom svojom snagom i predanošću. Sljedeća dženaza je Maulana Mahmud Umar Sahib, koji je preminuo 21. januara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. U 87. godini. On je iz Karale. Njegov otac je bio veliki neprijatelj džemata, ali 10 godina prije njegovog rođenja njegov otac je otputovao u Bombej. Mnogi Ahmedi su tad bavili su se trgovinom i bili su u Bombeju i on je upoznao neke Ahmedi tu i razgovarali su. Onda 1924. godine kada je Halifatul Mesih II. Otišao u Bombej, on je tu dao bejat u ruci Halifatul Mesih II. I onda je također posjetio Halifatul Mesih u Kadijanu. Otišao je u Kadijan 1953. Upisao se u medresu 1955. i tu je 1961. Završio svoju i dobio svoju diplomu. Jedan od ashaba obećanog Mesija alejhi selama je tražio od njega da svaki dan dođe kod njega izutra i tu bi učio Kur'an s njim, i to je radio otprilike godinu dana. 1962. godine je počeo da radi svoje dužnosti kao misionar. On je radio po velikim gradovima u Indiji. On bi održavao mnoge govore na velikim skupovima u vezi Ahmedijata. Također je učestvovao u jednoj velikoj debati koja je trajala 9 dana. On je predstavljao Ahmedija muslimansku zajednicu. Hazreti Halifatul Mesih IV. Ga je spomenuo u svojoj hudbi. Rekao je, u nekim džematima postoje neke osobe koje su jedine postavljene da prevode hudbe i hvala dragom Allahu ti povećavaju se takvi džemati. I tad je spomenuo ovog umrlog, rekao je da on čim sasluša riječi od Halifatul Mesija, to jeste hudbu, on to odmah prevede i podijeli svim džematlijama u svom džematu, tako da riječi od halife su odmah njima dostupne. Tako u Halifatul Mesih je rekao, spomenuo ga je da u tom dijelu Indije Urdu ljudi ne razumiju Urdu i da je on odmah to radio i prevodio. On je također služio u Palestini 1 godinu. Također je preveo časni Kur'an i mnoge u literaturu
obećanog Mesije na tim jezicima. 2007. sam ga postavio na Nazirul Šati Islamija i onda za Vakfa Arzi i Talimul Kur'an. I također je služio u raznim odjelima, odborima i to je radio na vrlo dobar način, odličan način. Služio je zajednicu poslije kad je završio medresa Ahmedija 53 godine. Iza sebe ostavlja 4 kćeri, 4 zeta, mnogo unučad. Kada bi išao na svoje obične odmore, on bi i dalje nastavio da služi džemat ili bi se bavio raznim prijevodima. Nacionalni predsjednik iz Sri Lanke kaže nekako sjajnije ili zlatnije vrijeme u tom mjestu će uvijek biti zabilježeno kada je Maulana Sahib tu boravio kao centralni misionar. Tu smo jednostavno toliko pozitivnih promjena u džematu se desilo dok je on boravio tu i njegova služba tu u tom mjestu je vrlo poštovana od sviju. 1994. je održao vrlo dobar govor na nekoj sjednici. Tu su bili mnogi prisutni iz Ram Krishna pokreta i mnogi ovi hindu poglavice i oni su bili vrlo zapazili su taj njegov govor i jednostavno su poslije dali pozitivne komentare. U njegovom govoru on je naveo neke stihove iz Gita, literature njihove, što dokazuje da istinitost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I do dan danas ovaj njegov govor je uvijek hvaljen i preveo je mnoge knjige obećanog Mesije, započeo je neki magazin u tom mjestu u Indiji, da ga dragi Allah mu podari njegovu milost i oprost i uzdigne njegov status na ahiretu i da njegova porodica nastavi da radi njegova djela. Sljedeći je Habib Ahmed Sahib, misionar u džamatu. Preminuo je 25. decembra 2020. u 65. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Od srčanog udara je preminuo. Završio je medresu 1979. i onda je služio u raznim distriktima u Pakistanu. 1999. do 2003. je služio u Nigeriji kao emir i misionar. Tu je služio sa velikom pobožnošću, uvijek je obraćao pažnju na moralni trening, iza sebe ostavlja suprugu, 3 kćerke i 2 sina, da uzvišeni Allah mu podari svoju milost i oprost i da podari sabor njegovoj djeci i da nastave da rade, izvršavaju njegova dobra djela. Sljedeća osoba je Badaruz Zaman Sahib, koji je preminuo 3. januara 2021. godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun.
Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je radio u Vakalat i Mal, Velika Britanija. Izvršavao je svoje dužnosti predano. Bila mu je čast biti zatvorenik na Allahovom putu u Pakistanu na osnovu lažne optužbe. Služio je u raznim svojstvima ili uredima u Pakistanu. Hazreti Halifatul Mesih se molio da Allah ga obaspe milošću i oprostom. Sljedeća osoba je Mansur Ahmed Tasir Sahib, preminuo je 30. decembra 2020. godine, bio je radnik u Nazarat Umar i Ama Rabba. Služio je zajednicu u raznim uredima oko 25 godina. Bio je vrlo ljubazan i simpatičan čovjek, imao je veliku ljubav prema hilafetu. Poslove bi rješavao s velikom pažnjom, a često bi mu se davali teške stvari, jer zbog toga što su znali da ih on može riješiti, imao je veliku želju da služi zajednicu, do te mjere da je čak i ujutro na vjenčanje njegove kćerke otišao u svoj ured kako bi obavio neke poslove. Iza njega ostaje supruga, 2 sina i 2 kćerke. Hazreti Halifatul Mesih je rekao da ga poznaje od djetinjstva i da ga je uvijek znao kao vrlo finog, laganog i osobu koja se nikada nije ljutila. Molio se uzvišenom Allahu da ga obaspe milost i oprost na njega. Sljedeća osoba je dr. Aidi Ibrahim Mwanga Sahib iz Tanzanije, koji je preminuo 9. decembra 2020. godine. Bio je prvi Ahmedi ljekar iz Istočne Afrike. Prihvatio Ahmedijat nakon istraživanja i stupanja u kontakt s Ahmedi misionarom. Imao je veliku strast ili želju za širenjem poruke Islama Ahmedijata. Uvijek bi sa sobom nosio knjige zajednice i on bi govorio da u bolnici liječi fizičke bolesti, a da ovako liječi duhovne bolesti. Bio je čvrsto vezan za zajednicu i pobrinuo se da budu i njegova djeca vezani uz zajednicu. Hazreti Halifatul Mesih se molio da njegova djeca uvijek ostanu vezana za zajednicu na ovaj način i da se Allah prema njemu ophodi sa milošću i oproštajem. Sughra Begum Sahiba, koja je preminula 6. januara 2021. godine. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Bila je kćerka ashaba obećanog Mesija alejhi salama. Ona je posjedovala mnoge velike dobre vrline, redovno se molila i jako je voljela hilafet. Služila je na nacionalnim i mnogim uredima u ženskoj organizaciji. Iza nje su ostala 2 sina i 2 kćerke. Hazreti Halifatul Mesih se molio da joj se Allah smiluje i oprosti i omogući njenom potomstvu da rade njena dobra djela.
Čadri Kiramatullah Sahib, koji je preminuo 26. decembra 2020. godine. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je bio unuk od jednog od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. Posjedovao je mnoge velike vrline, uvijek je bio zahvalan Bogu, bio je vrlo gostoprimljiv, također je služio u Furkavnovim snagama. On je kasnije volonterski radio u uredu Al-Fazl International, a njegova djeca i potomci također služe u zajednici. Hazreti Halifatul Mesih peti se molio da mu se Allah smiluje i oprosti i omogući njegovom potomstvu da rade njegova dobra djela. Čadri Munawar Ahmed Khalid Sahib, koji je preminuo 20. avgusta 2020. godine. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bio je izuzetno vezan za zajednicu i on je služio u raznim uredima u Njemačkoj. Dok je boravio u Pakistanu, također je služio zajednicu u raznim uredima i na razne načine. Jako je volio hilafet. On iza sebe ostavlja suprugu, 5 sinova i 6 kćerki. Nasira Begum Sahiba, ona je preminula 28. novembra 2020. godine. Ona je posjedovala mnoge dobre osobine i kvalitete. Hazreti Halifatul Mesih se molio da se Allah prema njoj ophodi sa milošću i oprostom. Onda sljedeća osoba je Rafiuddin Bat Sahib, koji je preminuo 6. decembra 2020. godine. Bio je sin od jednog od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. Služio je zajednicu u raznim svojstvima. I također on je imao čast da bude zarobljenik na Allahovom putu. On iza sebe ostavlja 4 kćerke i jednog sina. Hazreti Halifatul Mesih se molio da Allah prema njemu se ophodi s milošću i oprostom. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.